Mi smo od jutros postupajući po naredbi kantonalnog suda u Mostaru, vršimo pretrese na 9 lokacija, 7 lica je trenutno uhapšeno, jedno lice ne možemo da nađemo. U pretresima je do sad pronađena veća količina materije koja asocira na opojne droge, kanabisa diva L i amfetamin, veća količina novca, oružje, municija i drugi predmeti koji se dovoljno vezu sa predmetnim krivičnim djelom. Lice će biti danas kriminalistički obrađene u službenim prostorijama Federalne uprave policije u Mostaru i bit će uz izvještaj predata nadležnom tužilaštvu u zakonskom roku.